Karas dao gol u 60. minut, negde 70. ono, 1-0. Smo poveli i onda negde 87. ili 90. Mateus neki evrogol dao. Ali mi smo tako neku premiju imali, mislim da samo za pobedu smo imali 10.000 maraka. I pazite, mi napadamo sad prema jugu Partizanovog stadiona i mislim, niko ne razmišlja o parama, ali pazite, zašto se mota po glavi? Ja gledam u pravcu juga i vidim, ne znam, 80. minut, 1-0 za nas, 82. 87. I taj slobodan udarac i Mateus čovjek dao evrogol. Znači, iz nekog mrtvog ula, znači, nevjerovatan gol dao. I vama se sruši kula od kada. I rekao, stani, čovjek nam ispili po 10.000.